Imunitet se gradi čitavog života. Tokom odrastanja mališani kroz igru i otkrivanje sveta dolaze u kontakt sa raznim virusima i bakterijama. Prema preporukama pedijatara, sterilna okolina nije dobra za decu. Od malih nogu dete treba da boravi na svežem vazduhu, da spava dovoljno i konzumira raznovrsnu hranu, kako bi organizam mogao da funkcioniše na pravi način. Najbitnija je ishrana. Znači, sa kvalitetnom i raznovrsnom ishranom dete stiče imunitet. Znači, neophodno je da budu zastupljene u ishrani zavisno od uzrasta deteta, znači kada sme da krene sa kojom namirnicom, voće sveže, povrće sveže ili bareno, zatim znači meso, jaja, proteini pre svega, ripa, žitarice, izbjegavanje znači šećera, slatkiša, grickalica, jer uopšte koncentrovani šećer i veštački umanjuju imunitet. Ako dete ne jede dovoljno ili je stalno bolesno, treba uz konsultaciju sa pedijatrom uvesti dodatke ishrani u vidu tabletica ili sirupa koji sadrže dovoljne doze određenih vitamina i minerala. Tokom zimskog perioda neophodna je supstitucija vitaminom D. Sad u zimskom periodu najčešće je primenjivano, znači i ono što je obavezna supstitucija vitaminom D. Pored toga, u akutnim infekcijama, naročito sada što je bilo aktualno, mislim i dalje, je COVID infekcija, znači vršimo supstituciju vitaminom C, zatim cinkom, selenom, tako da vitaminom A, tako da je to najčešća supstitucija koja je potrebna. Deca vrtićkog uzrasta izloženija su infekcijama zbog boravka u kolektivima. One se kod njih najčešće manifestuju kao upale grla i uha ili stomačne tegobe izazvane bakterijama i virusima.